Do 24. januara otvoren je konkurs Gradske uprave za stipendiranje studenata za školsku 2019-2020. godinu. Ovog puta grad će finansirati sljedeća deficitarna zanimanja: inženjer geodezije, mašinstva, elektrotehnike za energetiku, inženjer organizacionih nauka, defektolog, oligofrenolog i organizator ugostiteljsko-hotelijerskog poslovanja. Ovom prilikom i pozivam studente da konkurišu za gradsku stipendiju. 15 stipendija ćemo stipendirati ove godine i kao i svake godine smo dobili spisak od Nacionalne službe za zapošljavanje i također smo i osluškivali potrebe privrede grada Pirota, tako da smo izabrali određeni broj profesija budućih deficitarnih zanimanja koje ćemo stipendirati. Visina stipendije je ista kao prošle godine, dakle 90.000, tačnije 9.000 u 10-mesečne rate. Naredne nedelje biće raspisani konkurs za jednokratnu novčanu pomoć studentima za koju iz gradskog budžeta izdvojeno 1.500.000 dinara. Jedan od konkursa jeste i finansiranje projekata za realizaciju lokalnog plana akcije za decu Pirota. Prijave se mogu podneti do kraja februara i iznos koji je predviđen za sve projekte koje će biti u okviru ovog konkursa su u iznosu od 2,5 miliona dinara. Ove godine, nešto ranije, raspisan je konkurs za finansiranje projekata u kulturi. Za ovu namenu je u budžetu grada predviđeno 1.500.000 dinara. Ranije smo ovaj konkurs raspisivali malo kasnije, ali ove godine je raspisan januara i otvoren je do 1. maja. Sa mogućnošću realizacije, dakle, projekata u kulturi i u okviru Pirotskog kulturnog leta, pa pozivamo ovom prilikom i Udruženje građana da se prijave za ovaj konkurs. Do 22. januara otvoreni su javni poziv za finansiranje i sufinansiranje projekata koje realizuju Udruženje građana sredstvima iz budžeta grada za Božićnu školu. Ukupan iznos sredstava je 420.000 dinara, kao i javni poziv za finansiranje posebnih programa u oblasti sporta za Božićnu školu. Ukupan iznos sredstava opredeljen za ovu namenu je 1.400.000 dinara.